Predsjednik sudijske komisije Fudbalskog saveza Srbije Dejan Santrač posjetio je fudbalski klub Horgoš 1911, gde je poklonio sportsku opremu i prisustvovao treningu mlađih kategorija ovog kluba. Kako je u razgovoru istakao Santrač, cilj ove posete je da se pokaže da Fudbalski savez Srbije ne zaboravlja ni jedan klub koji se takmiči u nižim amaterskim ligama u Srbiji. Fudbalski savez Srbije ovu akciju i sprovodi u smislu da negde obiđe sve klubove, da klubovima u amaterskim ligama negde stavi do znanja da su oni takođe bitan deo fudbalske porodice, da se fudbal ne igra samo u Superligi, da nisu bitne samo međunarodne takmičenje i reprezentacije, nego da je svaki klub i svaki deo fudbalskog pokreta i fudbalske porodice podjednako važan. U ovako manjim sredinama svedoci smo, evo gde god smo bili, da jednostavno ti klubovi ne bi opstali, da nije pomoći lokalne samouprave i drago mi je ovde što sam u razgovoru sa gospodinom Rakićem, potpredsednikom opštine, saznao da oni planiraju da ovaj objekat koji je zaista veliki, 200 kvadrata, ovaj, u nekom narednom periodu renoviraju i da još bolje stave u funkciju ovim momcima koji ovde treniraju i koji se bave sportom. Sportski direktor fudbalskog kluba Horgoš 1911 Fadil Puljaji istakao je da u ovom klubu trenira i takmiči se nekoliko generacija fudbalera, od petlića do seniora. Imamo petliće i male pionire, po 24 u ekipi, onda imamo ove starije, da tako kažem, kadete ili do tih, tu njih ima otprilike oko 26. U prvoj ekipi imamo 20, u seniorskoj ekipi imamo 23 njih. Pored toga ima tu desetak njih koji su u Totovom selu. Ta je praksa ovde kod nas. Praksa je ovde da tako sa ovim mlađim kategorijama što se radi i gde kad vidimo nekog talentovanijeg, onda ga prebacujemo tamo za akademiju, gde normalno dopunsko znanje tamo stiče i bave se s njime, a ima ih, da tako kažem, koji tamo i stanuju i idu u školu, znači samo vikendom kad nemaju utakmice dolaze kući. Pored Santrača, klub je posjetio i potpredsjednik opštine Kanjiža Nebojša Rakić. On je ovom prilikom naglasio da lokalna samouprava opštine Kanjiža nastavlja da brine o infrastrukturi fudbalskih klubova na teritoriji svoje opštine. Mi ispred lokalne samouprave se trudimo zaista da ovaj klub, kao i mnoge druge klubove u našoj opštini, podržimo koliko je to moguće, koliko nas sredstva, naravno, i budžetski planovi dozvoljavaju. Sada smo započeli radove od nekih 2 miliona dinara, osnovne radove oko rekonstrukcije same zgrade i u nekom narednom periodu se iskreno nadam da ćemo uspeti da rekonstruišemo i tribine i da sredimo kompletnu upravnu zgradu. Za to su naravno potrebna malo veća sredstva i uradili smo prvi osnovni korak, a to je projektno-tehnička dokumentacija i spremili smo se za apliciranje u nekom narednom periodu. Lokalna samouprava opštine Kanjiža izdvaja 24 miliona dinara na godišnjem nivou za funkcionisanje sportskih klubova i udruženja i, kako je zaključio potpredsjednik Rakić, ta sredstva će u narednoj godini biti još veća. Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje obaveštava svoje korisnike o datumima isplate penzija za novembar. Penzionerima samostalnih delatnosti novembarska penzija biće isplaćena 2. decembra na tekući račun, a od 4. decembra počinje isplata na kućne adrese i na šalterima isporučnih pošta. Poljoprivrednim i vojnim penzionerima isplata novembarskih penzija biće 5. decembra na tekuće račune, a istog dana počeće isplata na kućne adrese i na šalterima isporučnih pošta. Za penzionere iz kategorije zaposlenih isplata novembarskih penzija preko tekućih računa je 9. decembra, a od 11. decembra počeće isplata na kućne adrese i na šalterima. Isplata novembarskih penzija za penzionere fonda PIO kojima je prebivalište u državama nastalim na prostoru bivše SFRJ počinje 11. decembra. Vodostaj Tise u manjem opadanju sa tendencijom manjeg opadanja naredna 3 dana. Stanje vodostaja reke Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 286 cm, dok izmerena temperatura vode iznosi 6,7 stepeni Celzijusa. Kišu sa pljuskovima meteorolozi najavljuju za sutrašnji dan. Minimalna dnevna temperatura iznosi će 6 stepeni Celzijusa, dok će maksimalna dnevna temperatura dostići do 8 stepeni. Duvaće jugoistočni vetar jačine do 22 km na čas, a pritisak će biti oko normale. Vlažnost vazduha iznosi će 86%.
relativno nepovoljna biometeorološka situacija za većinu hronično obolelih i osjetljivih osoba. Na izraženije tegobe mogu osjetiti astmatičari i cerebrovaskularni bolesnici, pa im se preporučuje da poslušaju savete lekara. Neraspoloženje i glavobolje su moguće meteoropatske reakcije. U saobraćaju se savetuje dodatna pažnja.